550 karatista iz 49 klubova iz cijele BiH, Srbije i Slovenije pokazalo je spretnost na 5 borilišta u više od 700 karate disciplina. Takmičili su se u katama pojedinačno i ekipno za sve uzrasne kategorije, a snage na tatami odmjerili su i u borbama. Ja sam počela trenirati karate prije 4 godine i došla je do toga, pošto ja nisam baš djevojčica da sam blaga, ja sam baš bila malo i nemira kad sam bila mala, ima dosta i ožiljaka i jednostavno drugarce krenila trenirati karate i onda sam ja izrazila neku želju da se ja upišem u taj sport. Kada dođem na trening poslije napornog dana i radim borbe, ja nekako sve izbacim iz sebe, svu negativnu energiju i dođem i bukvalno odmorim se na trening. I zato više borbe volim. Počeo sam da se bavim karatom još 2009. godine. Tada je karate bilo veoma popularno u mom gradu, svo moje društvo išlo na karate pa sam i ja pokušao. I od 2009. sam shvatio da je u stvari karate ono što ja volim, što se tiče kao karate kao sport, a i kao vještina. I od 2009. to je već neki 14 godina, se bavim karate. Najbolji moj rezultat je svjetsko zlato u Kumiteu. Na svjetskom prvenstvu u Beogradu, ako se dobro sjećam, također nastupao sam mnogo balkanskih takmičenja evropskih, gdje sam također osvajao medalje. Međutim, prije 2-3 godine sam napravio veliku pauzu i ova sezona mi je sada prva sezona takmičarska nakon velike pauze. Pa, zato što je sport snage, pa bio mi se zanimljiv sport, pa sam odabrao karate. Bio sam na takmičenju u Sloveniji, u Kranju. Tu sam osvojio drugo mjesto i to je onako bilo jedno dobro takmičenje. Treniram 4 do 5 puta sedmično i traje trening od sat i pol vremena. Svako takmičenje, kažu karatisti, ispit je spretnosti, ali prije svega prilika za sticanje novih poznanstava. Treniram već skoro 9 godina. Sad sam položio prošlo leto za plavi 2, sad planiram uskoro i za brown i to je to, to su neki planovi. S obzirom da sad trenutno imam samo na borbe, morat ću da pređem i na kate, pošto za brown pojas treba određene kate, da se znaju. Treba će velik trud, ali ja mislim da ću uspjeti. Treniram 3-4 godine, a odabrala sam karate zato što mi se svidio i zato što je moj trener tata i zato što sam htjela malo da vidim kako to izgleda i onda mi se svidjelo pa sam željela i ja malo da probam. Ja sam zeleni 1 i zanimljivo mi je to što zato što su kate mnogo zanimljive, ima dosta poteza i onda lepo se provedem dok se takmičim. Uzdanica dobojske sloge i reprezentativka BiH Lana Stevanović formu brusi za balkansko prvenstvo u Ljubljani. U svijet karatea ušla je sa 6 godina, kada je ovom sportu malo znala, ali je uz spretan rad i trud i nesebičnu podršku i oca i brata koji se također bave karateom, uspjela da ostvari svoje snove. Imam 4 puta sedmično treninge, jako se napravim po nekoliko puta dnevno treninge, naporno radimo i valjda ću osvojiti medalju. Samo u borbama se za sad takmičim. Zašto borbe? Po čemu su posebne, jedinstvene? Pa borbe nekako su mnogo zanimljivije nego kate, ima mnogo više disciplina, jednostavno u tom sam se našla. Za organizaciju treneri imaju samo riječi hvale, a i konkurencija je jaka, pa takmičari imaju pravu sliku u kakvoj su trenutno formi. Svako u svojoj kategoriji, da li je to devojčica, da li je višlja, da li je niža, da li je godine, može da da svoj maksimum prema svojim, da kažemo, prema svojim mogućnostima, znači da iskoristi to maksimum i nema veze dalje neko višlji manje, znači to je u stvari borba sa samim sobom, pa ujedno imamo tu i nekog protivnika ako su karte u pitanju i to je ta lepota, da kažem, mogu da daju taj svoj maksimum. A karate sport u Zenici je izuzetno popularan i dosta djece zaista trenira. Mi imamo negdje oko 10 klubova u Zenici, danas koliko ja znam su 2 karate kluba iz Zenice u Doboju, to je karate klub Internacional i naš karate klub Perfect. Karate je za mene najbolji i najzdraviji sport, jer to je jedan od baznih sportova koji razvija i psihu i tijelo, znači kroz psihofizičke aktivnosti razvija jedan i drugi dio tijela,
Pored toga, znači, razvija i lijevu i desnu stranu, kako ruke, tako i noge. Da daju svoj maksimum na tatamiju, takmičara je dodatno motivisala i podrška sa tribina. Roditelji ipak najvatreniji navijači. Pošto moja djevojčica i fizički liči na mene, tako da mama je trenirala, dakle, svoje vremeno borilačke sportove, tako da smo, evo, naravno u dogovoru sa njom se opredijelili za ovaj sport. U suštini najbitnije je da se zabavljaju, da se druže, da se nauče disciplini i radu svakako, ali u zdravom tijelu zdrav duh. Svi znamo da tako da se vodimo, rukovodimo sa tim i bit će se u redu u životu. Njegova je želja bila. A vi ste bili tu da ga podržite? Tako je. I koliko već trenira? Godinu i pol. Osvojio je par medalja već i tako je. Ja sam zadovoljan. Zahtjevan posao imale su i sudije. Na 5 borilišta pomno je svaki pokret takmičara pratilo 25 sudija. Ovo su turniri koji se nalaze u B kalendaru takmičenja, gdje oni imaju tu slobodu i mogućnost da dodaju neke kategorije prema željama svojih gostiju koji im dolaze ili svojim sopstvenim kao domaćini organizatori, tako da imamo zvanične i nezvanične kategorije i one su dozvoljene na ovom tipu turnira. Turnir u Doboju je jedan od najmasovnijih na području Karate Saveza Republike Srpske. Plan je da se nakon izgradnje sportske dvorane u gradu organizuje još masovnije takmičenje sa većim brojem učesnika iz regiona i Evrope. Mogu reći da je od samog početka pa do dana danas ovaj turnir samo rastao uzlaznom putanjom i razvijao se i dostigao jedan nivo da bude jedan dugi niz godina jedan od najmasovnijih turnira u Republici Srpskoj. Nadamo se da ćemo naredne godine turnir organizovati u Doboju još uspješnije i uz još veći broj učesnika i to mogu poručiti da je Karate klub Sloga Doboj jedan od najmasovnijih kolektiva u gradu Doboju gdje okuplja veliki broj djece i omladine, a pored što okupljamo veliki broj djece postižemo i zavidne rezultate kako u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, tako i na međunarodnoj sceni. Karate klub Sloga jedan je od najtrofejnijih i najmasovnijih sportskih kolektiva u gradu. Za 47 godina postojanja iznjedrio je brojne uspješne sportiste, a turnir koji organizuje 23. godinu za redom jedan je od najmasovnijih u Srpskoj, za čiju organizaciju imaju podršku gradske uprave, ali i Ministarstva porodice, omladine i sporta.